Projekat muzeja u Smederevu pod nazivom Virtualna šetnja kroz Smederevsku tvrđavu je tek nekoliko dana putem web sajta dostupan javnosti i za to vreme zabeležio je više od 2000 individualnih poseta, koje samo svedoče o popularnosti i kvalitetu novog načina predstavljanja jednog kulturnog dobra koje Smederevo baštini. Tvorac ovog interesantnog projekta, koji omogućava da bukvalno iz fotelja obiđete čitavu poslednju srpsku srednjevekovnu prestonicu, je muzej u Smederevu. Muzej u Smederevu je, stoji iza ovog projekta, je nosilac projekta, ali u njegovoj realizaciji pomogle su im i druge dve institucije iz Smedereva, a to je Regionalni zavod za zaštitu spomenika kulture i Turistička organizacija Smedereva. Realizaciju projekta finansirala je švedska vlada kroz Švedsku agenciju za međunarodni razvoj i saradnju, pri čemu su partneri u realizaciji bili Švedska nezavisna međunarodna organizacija za očuvanje kulturnog nasleđa i Balkanska muzejska mreža. Autor projekta je Miroslav Lazić, diplomirani istoričar, kustos muzeja u Smederevu, zadužen za odnose sa javnošću. Ovaj projekat na kojem smo mi radili 6 meseci predstavlja jedan pokušaj dela, jednog malog dela smederevske stručne javnosti, da na jedan savremen, tehnološki savremen, dizajnerski dobavljiv način, a jezički koncizan i jasan, predstavi ono što je možda i najvrednije u našem gradu, bar sa tog kulturno-istorijskog aspekta, to je svakako smederevska tvrđava. Projekat muzeja u Smederevu je jedan od 11 projekata iz 4 zemlje Zapadnog Balkana koji su finansirani u okviru ovog konkursa, a specifičan je po tome što odgovara na sva 3 zahteva konkursa: pristupu inkluziji dece i osoba sa invaliditetom, interpretaciji i komunikaciji i kulturnom turizmu. Ono što je interesantno jeste da i ovaj web sajt, kao što je Tanja rekla, prvi web sajt koji nudi virtualnu šetnju, a odnosi se na tvrđave i zamkove srednjovekovne, naročito u našoj zemlji, što nas veoma raduje. Ovaj web sajt implicira 3D fotografije i jedan potpuno nov način prezentacije kulturnog blaga, to je panoramsko razgledanje pod uglom od 360 stepeni iz svake zadate tačke. A mi smo se potrudili da imamo čak 19 tačaka u okviru ovog web sajta unutar same tvrđave i nekoliko tačaka oko same tvrđave, što naravno omogućava gotovo u potpunosti da se pokrije čitava tvrđava. Kreativni partner i izvršilac projekta je Studio za kreativni marketing ArtNet, sastavljen od uglavnom mladih Smederevaca, za koje je rad na ovom poslu imao sentimentalnu važnost, ali nosio i veliku odgovornost. Fokus u cijeloj priči je ova šetnja. Ovde je konkretna interakcija između posmatrača i tog prostora. I vi birate na koju ćete stanati. To simulirate vaše prisustvo u nekom prostoru. Cela draža, cela te priče je da niko nikad ne krene isti put. Posetioci sajta biće nadalje u prilici da u ovoj šetnji pored sebe imaju i vodiča, koji konkretno objašnjava gde se nalazite i šta pred sobom vidite. Ovaj projekat pomoći će, kako smatra autor, da zainteresovane strane nastave rad na rehabilitaciji i očuvanju tvrđave, da se ona zaštiti kroz popularizaciju i korišćenje, ali i da se pruži podrška da naše najveće kulturno-istorijsko blago dospe na UNESCO-vu listu.